povodom 99 godina rada i postojanja predškolske ustanove Čitajola Zmaj, u toku ove nedelje se organizuju raznovrsne aktivnosti u cilju obeležavanja tog datuma. Svaki objekat je sa svojim timom vaspitača organizovao raznovrsne aktivnosti, muzičke, sportske, plesne, takmičarske, likovne. Predškolska ustanova Čitajola Zmaj, vrtić Crvenka, pa je organizovao od jutros likovnu radionicu, likovne stvaralačke igre. Interesantno je to što su deca mogla da biraju likovne tehnike i materijale kojima će se baviti. Obzirom na to da je bitan proces, a ne produkt, a pritom dečija mašta neograničena i ogromna, produkti koje su nastali, mi smo samo uobličili i nastala je ova lepa izložba koju ćete moći da vidite. Znači, dvorište našeg vrtića je danas dobilo novu dimenziju, to je izložbeni prostor. U današnjoj radionici su učestvovala deca svih pet vaspitnih grupa, od jaslenog uzrasta do pripremne grupe, svako u skladu sa svojim mogućnostima i interesovanjima, i deca skraćenog boravka. Znači, bile su uključene sve grupe vaspitne iz naše vrtića.